U najavi sadržaja današnjeg izdanja ljetnog magazina Radio Televizije Tuzlanskog kantona između ostalog izdvajamo. Ministrica obrazovanja i nauke u vladi kantona Fahreta Brašnić sumira neobičajenu školsku 2019-2020. Godinu, koja je, kao i većina aktivnosti, naprasno prekinuta zbog koronavirusa, ali isto tako i dobrom organizacijom svih u lancu, odrađena besprijekorno u saradnji sa Radio Televizijom Tuzlanskog kantona. Pohvala nije nedostajalo. Djeca su okončala školsku godinu, a učiteljice pobrala simpatije djece, roditelja i zato i nagrađene. Ministrica Brašnić govorit će i o predstojećim aktivnostima. Kolegica Almira Šehić danas je domaćina u mobilnom studiju ljetnog magazina. Ugostili su ih organizatori poznate likovne kolonije Breške. Bićete u prilici pogledati šta to rade umjetnici, a razgovarat će i sa organizatorima ove poznate kolonije. U ljetnom magazinu vodimo vas i do Gradašca. Kolega Zlatan Jovanović je na sajmu Eko Etno Bosna i Hercegovina, odnosno sajmu zdrave i ukusne hrane. Nakratko ćemo zaviriti u svijet prirode, gdje nas vodi kolegica Emina Ramić. Otkriva nam jednu izuzetno korisnu ljekovitu biljku, koja se već stoljećima koristi na ovim prostorima. Biće ovo dobra prilika za mlađe domaćice da doznaju šta sve i na koji način mogu iskoristiti dijelove ove biljke, a može se koristiti gotovo sve. Svakako nećete ostati uskraćeni za važne informacije koje potpisuju ovaj dan, za što su se pobrinule kolege u redakciji informativnog programa naše RTV kuće. Dobrodošli u ljetni magazin Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Družimo se do naše centralne informativne emisije u 19 sati.